Selam. Mora. Mora madam. Pozdrav da udram. Ako ne, teško moje. Evo. Evo ga, Blažo. Blažo. Evo go. Da li go gledaš, Blažo? Ama svega. Što će pravi, gdje on? Treti sprat, pak. Miran, miran. E, svega. Ajde da vidim. Blažo. Evo go. E, svega, idemo. Treti sprat. Rizik, jok! Bre, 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 pravo u kofa. Ava, ava, Blažo. Blažo, ovo je za tebe, brat. Gdje je noga? Gdje je riba da? Ko je Blažo, vidi, vidi. E, Blažo, grom. Za... Dream. Kuka ima nešto. Полна копа скоро. То е 24 септември, Блажо. И 2023. Поздрав.